Dobroveče u Dnevniku. Gledajte. Nove stranice historije BH sporta. Košarkašica je među 8 najboljih. Čestitamo. Vjerovali smo jednu u drugu, vjerovali smo da možemo da ovo napravimo. Sportskim uspjesima diče se i političari. Fotografijama i u VIP ložama. Za ulaganja novca u državnoj kasi obično nema. Budućnost Bosne i Hercegovine kroz različite vizije. U Republici Srpskoj formiran pregovarački tim. U federaciji opet dvoglasje. Ovo je jedna predstava. Nakon 27 godina, prvi susret gradonačelnika dva grada. Nove generacije i novi projekti. Mi smo predstavnici mlade generacije političara. BH košarkašice ispisale su historiju i obradovale naciju. Slavlje i na terenu, jer nakon 22 godine čekanja ušle su među 8 najboljih reprezentacija Evrope. Sjajna generacija Zmajica pokazala je kvalitet, talenat, zalaganje i šta trud i rad mogu donijeti. Više o njihovom uspjehu pogledajte u našem sportskom bloku. A dok traje slavlje, traju i čestitanja i tapšanja po ramenu. Tako je uglavnom svaki put kada naši sportisti naprave svjetske uspjehe, koji nisu rijetkost. Ali idemo li dalje od toga i koliko kao država imamo pravo prisvajati njihove uspjehe ako znamo da su ulaganja u sport na veoma niskom nivou? Zlatna medalja sa košarkaškog evropskog prvenstva, srebrna sa svjetskog u atletici. Nacija je uzbuđena i u iščekivanju moguće olimpijske medalje za čije osvajanje najveću šansu ima najbolja bosansko-hercegovačka plivačica Lana Pudar. Pa se s pravom pitamo zašto je Lana, poput brojnih drugih žrtva nemilosrdnog sistema, koliko državi znači sport, sportisti i njihovi uspjesi. Su trenutno dakle, sredstva od Olimpijskog komiteta, taj fond koji ona ima pravo kao olimpijac i mi smo ta sredstva iskoristili, dakle ona već 15 dana boravi u Antaliji. Kad bi mi tražili nešto šta bi nama najviše pomoglo ovdje, dakle rekli bi nemojte nam nikad više ništa uplatiti, dakle ne moramo niti jednu jedinu marku dobiti na račun, dajte napravite bazen. Ništa bolje nisu prošli ni bosansko-hercegovački kadeti koji su 2015. godine postali prvaci Evrope. Fotografije i obećanja članova predsjedništva i brojnih drugih političkih zvaničnika, to je ono što su im dali i tek mali bonus koji im je zakonski zagarantovan postignutim rezultatima. Minimalna su ulaganja, ona nisu dobro raspoređena, ne postoje sistemska ulaganja, ona su na nivou poznanstva ili na nivou kad se napravi neki rezultat, kao što je bio u slučaju naše titule evropske, tad smo došli u situaciju da su davana sredstva igračima kroz neke nagrade i tu su napravile se greške, nekom je dato više, nekom manje. Za finansiranje svih sportova u prošloj godini predviđen je budžet od 1.400.000 maraka. Poređenje radi, budžet za finansiranje košarkaške reprezentacije Srbije je gotovo 5 miliona maraka. Da sumiramo, za BH sport novca nema. Ako već imamo mala sredstva, onda ta mala sredstva trebamo ulagati u sportove koji nam mogu donijeti radost i gdje možemo biti konkurentni u svijetu. Bosna i Hercegovina ima zakon o sportu na državnom nivou, ali je neuređen. Nadležno je Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine, a raspodjela sredstava po entitetskim i kantonalnim procedurama posebna su komplikovana i tegobna tema. Tu bi mora postojati jasan sistem koji će dovesti do toga da rezultat koji ona napravila ne može biti stvar ličnog izbora bilo kojeg ministra ili bilo kojeg nivoja vlasti, dakle da li će njoj neko htjeti pomoći. Trenutno u Bosni i Hercegovini srca nacije kucaju za košarkašice koje su osigurale plasman među 8 najboljih ekipa Evrope. Zanimalo nas je da li će za Zmajice biti osigurane premije i bonusi, ali na naš upit iz Ministarstva civilnih poslova odgovora nije bilo. Mi ćemo odgovore tražiti onda kada krenu da se i oni žurno fotografišu. I za njih, kao i za sve ostale građane Bosne i Hercegovine, one su već prvakinje Evrope, najbolje ambasadorice Bosne i Hercegovine i jedina svjetla tačka u poremećenom sistemu vrijednosti. Da sistem u Bosni i Hercegovini ne funkcioniše najbolje kada je riječ o dodjeli sredstava uspješnim sportistima, pokazalo je i pismo federalnog premijera Fadila Novalića. On je od resorne ministrice Zore Dujmović zahtijevao da se osigura financijska podrška našim košarkašicama. Njihov rad i zalaganje, kako je rečeno, rezultirali su vrhunskim uspjehom i on mora predstavljati obavezu državnim i javnim institucijama da osiguraju podršku i vrednuju njihovu predanost.
Na budućnost Bosne i Hercegovine odavno se gleda različito. Jedni kroz jedinstvo, drugi kroz separaciju. Tako SNSD o budućnosti zemlje želi razgovarati kroz pregovarački tim, pa traže partnere. Za sada su ih našli samo u HDZ-u Bosne i Hercegovine. Budućnost BiH na stolu, ili tako barem žele SNSD i partneri. Krenuli su u proces, formirali pregovarački tim i sada traže one koji će pristati da u njemu učestvuju. I nikome nije sporno da se o budućnosti razgovara, ali je upitno na koji način. Činjenica su ovaj tim formirali političari samo iz jednog entiteta i to iz vladajuće strukture nešto govori. Baš kao što su isti dan kada je formiran tim uslijedila prozivanja političkih stranaka iz federacije, ali i hvalospjevi za HDZ BiH. Zato što su oni sami mnogo puta, govorimo o HDZ-u BiH, mnogo puta delegirali dakle, neka pitanja koja su vezana za budućnost, dakle oni su tu sagovornici što se tiče Bošnjaka ili bošnjačke politike, evo konkretno SDA, ja to prepoznajem kao zabijanje glave u pijesak. Razgovori u ovom formatu, da kažemo, naroda i entiteta nam je jasno neophodan. Bez obzira što neki osuđuju takav jedan postupak, ja ne bi uopće, ja ga čak smatram dobronamjernim. Ne vide ovo kao dobronamjeran potez članovi SDA. Hrami Salkić, potpredsjednik Republike Srpske, odgovara da je jedini cilj HDZ-a i SNSD-a da dijeli Bosnu i Hercegovinu i da prekrajaju sudbinu njenih građana. Ovaj pregovarački tim poručuje produkt je ličnih interesa dvije stranke. Odgovara predsjednici RS-a na njene tvrdnje o SDA. I ne zabija glavu pjesak, kako to misli predstavnica entiteta, odgovori postoje, oni su tu, mi nećemo učestvati u bilo kakvim ovim aktivnostima koje oni zagovaraju, oni nemaju veze sa onim što predviđa Ustav Bosne i Hercegovine. Opozicija iz oba entiteta saglasna, nisu učestvovali u pregovorima i pregovarački tim o budućnosti BiH nema budućnost. Mogu samo reći da sve ono što predloži Željka Cvijanović je notorna glupost, tako da svaki su komentari su više. Mislim da je to još jedna od propala projekcija i želja vlasti Republike Srpske. Ova inicijativa je u startu osuđena na neuspjeh, poručuje Srđan Puhalo. Razlog, nepostojanje političke volje za dogovor što se zna od početka. Kratko i jasno objašnjava nam. Igranka koja se ne može realizovati. Ovo je jedna predstava u kojoj SNSD treba da se pokaže kao konstruktivni faktor u Bosni i Hercegovini koji eto želi da rješava nagomilane probleme. Tu jeste taj, da kažem, paradoks. Da oni na ovaj način prosto žele da sebe prikažu kao nekoga ko se brine o ovoj državi, dok istovremeno srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine kaže da ova zemlja nema budućnost. Vizije su jasno različite, pa čak i među akterima koji su pristali na pregovore. Podsjetit ćemo još jednom, barem deklarativno za HDZ BiH budućnost je Evropska unija, a za SNSD budućnost Bosne i Hercegovine nema. Dakle, pitamo se u kojem pravcu bi onda pregovori mogli ići i šta će biti zajednički jezik. Nije isključeno, ali je teško zaočekivati da bi se sa ishodom mogli usaglasiti i oni koji na pregovore nisu pristali. A bez teških tema i isključivo o onome o čemu ima dogovora, razgovarali su gradonačelnici Banja Luke i Sarajeva, Draško Stanivuković i Benjamina Karić. Prva je ovo zvanična posjeta, specifična i po tome što se sastaju najmlađi gradonačelnici u historiji dva grada. Nova lica, dakle, mogla bi donijeti i novi pravac saradnje. Naravno, ako uspiju pronaći zajednički jezik. 27 godina prethodni predstavnici dva najveća grada Bosne i Hercegovine nisu bili u zvaničnim posjedama, a sarađivali su samo kada se mora. Treba da gledamo u budućnosti, spajamo mostove saradnje, naglasila je gradonačelnica Karić u svojoj prvoj zvaničnoj posjeti Banja Luci. Mi danas ispisujemo stranice istorije, ali i budućnosti. Bez obzira na naše različitosti, tražit ćemo ono što nas spaja kroz nove projekte i ulaganja, kazala je gradonačelnica Sarajeva. Mi smo predstavnici mlade generacije političara, predstavnici koji žele gledati naprijed, koji žele bez obzira na različite politike i različite stavove po određenim pitanjima, žele ići naprijed. Promjene i nova vremena obećava i gradonačelnik Banja Luke. Jednako ulažemo u sve vjerske zajednice, što je temelj saradnje i poštovanja različitosti, kazao je Stanivuković. Ovim susretom želimo da pokažemo da možemo drugačije nego političari prethodnih 30 godina. U čast posjete gradonačelnice u Banja Luci je napravljena česma koja simbolizuje jednakost svih ljudi. Da pravimo i Republiku Srpsku i cijelu Bosnu i Hercegovinu, da svi mogu u njoj da žive kao ljudi, da se osjećaju
To je važnost poruke. Narodu je više tenzija do ovde. Mržnje, antagonizama, podjela, prijetnji, ucijena, po bilo kojoj osnovi, vjerskoj, nacionalnoj i političkoj. Ponosan sam što grad Banja Luku smo napravili gradom bez podjela. Saradnja i budući projekti, bar koliko smo mogli čuti, bile su ključne teme mladih gradonačelnika. Pitanja oko kojih, kada su kilometrima udaljeni, nisu saglasni, nisu raspakivali, pa tako ratna dešavanja, kao ni zahtjev za skidanjem table sa Sarajevske vijećnice, na kojoj piše srpski zločinci, danas su ostavljena po strani. Zastupnici Narodne skupštine Republike Srpske dan su proveli u raspravi o zakonu o posebnom postupku eksproprijacije radi izgradnje autoputa Banja Luka-Prijedor. Nezadovoljni mještani nekoliko naselja u kojima je planirano rušenje objekata vlastima poručuju da će svoja imanja braniti i tijelima. Iz resornog ministarstva poruka da niko neće biti oštećen. Izgradnja autoputa Banja Luka-Prijedor dionice koja prolazi kroz Ivanjsku, Veriće, Bistricu i Gornju Omarsku izazvala je negodovanje mještana. Ovaj put medijima su se obratili u Skupštinskom holu uz podršku kluba poslanika DNS-a. Traže izmještanje trase uz poruku da su zvanične prijedloge uputili na adrese nadležnih. Protiv izgradnje autoputa nisu, ali jesu protiv rušenja 31 objekta. Rušenje problema vide u izuzimanju poljoprivrednog zemljišta, a vlastima poručuju. Sama petlja ruši 12 kuća. Od tih 12 kuća moje su 3 kuće, od oca, brata i moja. I 10 pratećih objekata. Mještani poručuju da će svoje kuće braniti životima ako bude trebalo. Postavljam samo jedno pitanje. Ko je taj tako moćan da usmjeri trasu autoputa u naseljena područja umjesto da ide poljoprivrednim zemljištem? Iz resornog ministarstva uvjeravaju da će izgradnjom autoputa biti uklonjen minimalan broj objekata. Današnjim primjedbama kažu da su iznenađeni jer je tokom javnih rasprava broj nezadovoljnih iz ovih naselja bio minimalan. Lično smatram da je tu malo i politika umiješala svoje prste i da koriste te ljude da se pobune i da njima sve nije prezentovano onako kako bi trebalo, da neće sigurno biti oštećeni infening u odnosu na ono sve što su uložili u objekte. Senad Bratić iz koalicije Zajedno za BiH kazao je kako eksproprijacija autoputa treba da bude provedena transparentno, po realnim i fair cijenama, naglašavajući kako je neophodno obratiti pažnju na veliki broj mještana koji trenutno ne žive u naseljima na trasi autoputa, a koji moraju pravovremeno biti obavješteni o postupku eksproprijacije. Višegodišnja priča o izgradnji brze ceste od Lašve do Nević polja i dalje je samo obećanje. U sve su, kao što to obično i biva, umješani politika i interesi pojedinaca. Federalni premijer Fadil Novalić boravio je u Travniku, te između ostalog dogovorio izradu glavnog projekta ove ceste na dionici Travnik-Turbe. Obećanje posljednje koje smo imali ranije je bilo da će 2019. taj put biti završen. Dvije godine od obećanja ni na jednom dijelu trase brze ceste Lašva-Nević polje nisu počeli radovi. Razloga je mnogo i političkih i privatnih interesa pojedinaca koji su na trasi registrirali biznise uz podršku lokalnih zajednica na kojima je posao eksproprijacije koja kasni. Stoga je danas dogovorena izrada glavnog projekta na novoj dionici. Mi već četvrtu ili petu godinu imamo rezervisani 107 miliona maraka za tu cestu i baš izrada ovog glavnog projekta otvara mogućnost ako se ne gradi tu, nek se gradi negdje drugdje gdje može. Ako neko pravi probleme, evo mi smo dobrovoljci, nek se pravi oko Travnika, mi smo tu. Privrednici ovog kantona ogorčeno kažu da se ne živi od obećanja jer poslovanje u ovakvim uvjetima gotovo je nemoguće. Kažu, umjesto stručnim udovoljavalo se političkim zahtjevima. Mislim da ima političkog ucjenjivanja kako bi u ovoj državi to sve stoji, tako nekako radi. Ne znam ko, ne znam kako, ne znam na koji način, ali se očito vidi da neko ne da toj cesti kroz Srednju Bosnu da prođe. Ako nemaš cesti, ako nemaš komunikacije, to su ogromni troškovi, gubi se vrijeme. Svaki investitor koji dođe ovom cestom, on izbjegne da ulaže u ovakvu sredinu. I prvi čovjek federalnih autocesta ne spori da je uz probleme s eksproprijacijom ključna i politika. No ne libi se obećati novi termin za početak radova s tim što će se dionica od Lašve preskočiti jer je preskupa. Nastavljamo sa aktivnostima na daljoj realizaciji projekta. Time što ćemo raditi glavne projekte, izdvajati novac za izgradnju, imamo pripremljene novac za dvije dionice. Evo ja vam sad obećavam, na proljeće ćemo se vidimo na gradilištu.
Nakon niza neispunjenih obećanja zbog kojih su mnogi odlučili zauvijek napustiti ovaj prostor, nije daleko sačekati proljeće naredne godine i vidjeti hoće li radovi zaista početi. Problem maturanata u Tuzlanskom kantonu, čije su diplome bile ugrožene, čini se, bit će riješen. Podsjetimo, problem je uzrokovala smjena direktora, jer diplome učenicima osnovne škole Doborovci kod Gračanice nije imao ko potpisati. Na sjednici Skupštine sutra bi trebale biti usvojene odgovarajuće izmjene zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju. Da je politika duboko zagazila i u obrazovanje, dokaz je osnovna škola Doborovci u Gračanici, gdje su se jasno vidjele posljedice aktuelnih smjena u Tuzlanskom kantonu. Čačke svjedodžbe, naime, ovdje nije imao ko potpisati, a rokovi za upis u srednju školu su prošli i učenici i roditelji razočarani. Ne možemo da spavamo, ništa bukvalno, ali eto, nadamo se da će nešto organizovati, da naprave, da popravimo to, da se upišemo u onu školu koju smo htjeli, koju smo planirali. Moraju nešto poduzeti, jednostavno moraju. Cilj nam je to da se upišu, da grade i da imaju svoju budućnost, da imaju sve snove da ispune. I poduzeli su. Doduše sedmicama kasnije, ali vlada razriješila stari, a uskoro će biti imenovan novi školski odbor. Da se ovakve situacije ne bi dešavale u budućnosti, sutra bi po hitnom postupku trebale biti usvojene izmjene zakona. Zakon će dozvoljavati da može potpisivati određena akta, svjedodžbe i druge javne isprave sekretar škole osnovne ili srednje. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona aktivno se uključilo u rješavanje problematike vezane za upis u željenu srednju školu đaka iz Doborovaca. Tako da smo stupili u kontakt sa školama, srednjim školama. Ima dovoljno mjesta za svu tu djecu, tako da nijedno dijete neće biti u tom pogledu oštećeno. Iz svega navedenog jasno je da je za problem postojalo jednostavno rješenje, no pitanje je zašto se morala dizati prašina da bi se došlo do istog, umjesto da politika izlazi iz obrazovnih ustanova, ulazi na velika vrata. A u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini boravi ministrica odbrane Austrije. Na sastanku sa BiH ministrom odbrane Sifetom Podžićem naglašen je dobar odnos dvije zemlje, te je najavljeno i jačanje saradnje radi savladavanja izazova kao što su pandemija i migracije. Tema je bila i obučavanje domaćeg vojnog kadra u Austriji. Naša iskustva govore da ti ljudi koji dođu sa školovanja iz Austrije ne samo da su izvrsni oficiri koji govore dva svjetska jezika, i engleski i njemački, nego su to jedni jako obučani, dobri vojnici koji za povećanje kapaciteta naših oružanih snaga znače puno. Ova obuka se odvija jako dobro. Rečeno mi je da je učinak koji ostvaruju BiH kadeti odličan. U Austriji je trenutno 18 kadeta iz BiH. Na posebnoj sjednici Skupštine Srbije predsjednik Aleksandar Vučić informisao je građane i zastupnike o dijalogu Kosova i Srbije. Kako je kazao, na posljednjim pregovorima u Briselu insistirano je na priznanju Kosova. Dodao je da su dijalog i kompromis jedino moguće rješenje. U ovom kontekstu dotakao se i Bosne i Hercegovine, kazavši da ga često pitaju kako jedni mogu imati pravo na samoopredjeljenje, a drugi ne. Mi se zalažemo za poštovanje integriteta Bosne i Hercegovine i uvek ćemo to da radimo uz poštovanje integriteta Republike Srpske, jer je srpska i ustavna i dejtonska kategorija u Bosni i Hercegovini. A kad dođu ljudi iz Republike Srpske pa im postave pitanje i onda oni misle da imaju pravo da ih predamnom kritikuju, kažu pa kako ste to Albancima na Kosovu i Metohiji dali pravo na samoopredeljenje, a kako to mi Srbi na definisanoj međunarodnim ugovorom teritoriji nemamo pravo na to. Po kom to principu međunarodnog javnog prava? Muk. Kako su Crnogorci porazili negatore genocida i velikosrpske ideologe? Hrvatska u najžešćoj diplomatsko-političkoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Fra Drago Bojić za mrežu govori o hrvatskom političkom hodočašću kroz Hercegovinu, Čovićevoj moći i monopolu, bošnjačkoj politici i HNS-ovoj destrukciji Hrvata. Nastavak otimačine imovine Feroelektra. Kako predmete u koji su umješani određeni politički akteri dobijaju podobni tužioci i sudije? Mreža je na programu nakon Dnevnika 2.
U nastavku koronabilans, u protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini zabilježeno je 26 novih slučajeva zaraze. 5 osoba je preminulo. U Federaciji 20 novozaraženih, 3 preminulih. U Republici Srpskoj registrovana su 2 slučaja zaraze. Prijavljena su i 2 smrtna ishoda. U Brčko distriktu 4 pozitivna uzorka. Nije bilo preminulih. U Bosni i Hercegovini je nikad kraja problemima u procesu vakcinacije. Iz Sarajevske Zetre građani su se danas ponovo vraćali kući bez primljene druge doze. Razlog, ograničena količina vakcina te propusti u komunikaciji između Ministarstva zdravstva i Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo. Distribucija vakcina Pfizer, Sinovac i AstraZeneca, koje su pristizale kroz COVAX i mehanizam Evropske unije iz federalnog prema kantonalnim zavodima, očekuje se sutra. Dakle, vakcinacija i revakcinacija biće nastavljene u narednim danima. Građanima još jednom apel da ne dolaze u Zetru ukoliko ih prije toga nisu pozvali iz zavoda. Razmatranje plana oporavka od pandemije bila je glavna tema sastanka Ursule von der Leyen, predsjednice Evropske komisije i njemačke kancelarke Angele Merkel. Merkel je izrazila žaljenje zbog nepostojanja zajedničkih pravila u Evropskoj uniji za putovanja, dok je von der Leyen naglasila značaj digitalizacije u zdravstvenom sistemu. Također, u okviru zajedničke borbe protiv pandemije, Unija se odlučila za nabavku dodatnih 150 miliona doza vakcina kompanije Moderna. Evropska komisija je u ime svih zemalja članica Unije odobrila aktivaciju 150 milijuna dodatnih doza vakcine Moderna. Ova aktivacija nalazi se u izmjeni ugovora koji omogućuje kupovinu vakcina prilagođenih varijanti virusa, pedijatrijskih kao i pojačivača vakcina. Isporuka ovih dodatnih doza odvijat će se krajem ove i do kraja 2022. a postojeće je mogućnost prilagođavanja potrebama pojedinih država članica. Prošlo je 18 godina od kada je Papa Ivan Pavao II. Posjetio Banja Luku. Dolazak Svetog Oca trebao je biti svojevrsni poticaj za povratak Hrvata na područje Republike Srpske, kao i za povrat imovine Katoličkoj crkvi. Gotovo 2 decenije kasnije većih promjena nema. Očekivalo se da bi nakon posjete Svetog Oca moglo doći do boljitka kada je u pitanju položaja povratnika Hrvata katolika u Republiku Srpsku. Međutim, i oni koji se vratili sada odlaze. Prije sat i po vremena razgovarao sam sa članom upravnog odbora Hrvatskog Radiše koji kaže, evo ja i moja porodica, znači on ima suprugu i malu čerkicu, odseljavamo iz Banja Luke jer on je visoko obrazovan, ali nema adekvatno zaposlenje. Bolna činjenica da danas nema katolika, jedva 5% od onoga broja kojih je bilo ovdje prije rata. Tokom boravka u Banja Luci, Papa Ivan Pavao II. Uputio je poruke mira, pozvao sve ljude na mir, opraštanje i zajedništvo. Sveti Otac proglasio je blaženim laika Banja Lučanina Ivana Merca. Da se sluga Boži Ivan Merc od sada naziva blaženim. Banja Lučanina, evo kojim bi se Banja Luka trebala ponositi, ali nema ni jedne ulice koja se zove po njemu. Zabilježeno da je Ivan Merc svojim radom i opsežnom spisateljskom djelatnošću ostavio dragocjenu duhovnu baštinu u tisku, koja je postala izvor nadahnuća budućim naraštajima. A BiH građani mogu uživati u sarajevskim danima poezije, koji su tokom petodnevne manifestacije okupili oko 50 autora iz cijele regije. Najveći broj programskih sadržaja publici će biti dostupan putem internet platforme, a priznanje Bosanski stečak dobit će renomirani BiH i hrvatski liričar Veselko Koroman. Svako ko u pisanoj riječi pronalazi vlastito nadahnuće, izraz kosmopolitizma i slobode uživaće u sarajevskim danima poezije. Iako uz online druženja, razgovore i promocije ne treba mijenjati stari provjereni koncept. Spoj mladosti i iskustva otvorit će važne književne teme poput trenutne pjesničke produkcije, zastupljenosti autora na književnim portalima te u školskoj lektiri. Biće na razgovor o prevođenju BH poezije u svijetu. Program će uređivati Mirzana Pašić-Kodrić, zatim bit će naš razgovor sa pjesnicima bosanskog porijekla koji žive negdje u inostranstvu, pa će tu i se Refik Ličina, Faj Softić,
Jasna Šamić. Uz promociju stvaralaštva najboljih domaćih liričara bit će upriličeno sjećanje na velikane poput Tina Ujevića, od čijeg je rođenja prošlo 130 godina, a završnicu manifestacije zaokružit će dodjela tradicionalne nagrade Bosanski stečak. Visoke književno-estetske i etičke principe stvaranja programski savjet manifestacije prepoznao je u dijelu Veselka Koromana. On piše poeziju koja je okrenuta, ja bih rekao, jezičnim kristalima. On istražuje taj mikrokozmos kroz koji se otkriva čovjekova i patnja i bol i sudbina. Ljubavna, socijalna, erotska, angažirana, poezija će biti oponent nametljivoj i gruboj retorici svakodnevice, braneći naše pravo na kulturu čitanja i vrijednu baštinu koju će promišljati ove i buduće generacije. U 72. godini preminuo je Nebojša Hasanbašić. Radni vijek proveo je u radio i televiziji Bosne i Hercegovine, a profesionalnu karijeru počeo je 1975. u muzičkoj produkciji Radio Sarajeva. Obavljao je poslove u vezi sa radiodifuznim sistemima u sektoru za prijenos i emitovanje programa i na poslovima projektovanja radio i TV mreža. Do odlaska u penziju obavljao je poslove direktora sektora za prijenos i emitovanje programa. Datum i vrijeme sahrane bit će naknadno objavljeni. Toliko u Dnevniku. Edina Sučeska večeras u sportskom bloku. Hvala na pažnji. Doviđenja.